الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، حمد الله سبحانه وتعالى i neka je salavat i salam na njegovog posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe te na sve vjernike koji slijede Muhammeda alejhi ve selleme na pravom putu do sudnjeg dana. Wa hal ataka hadith Musa. Ovako se obraća Allah poslaniku sallallahu alejhi ve selleme uz duri paha. Wa hal ataka hadith Musa. Jesi li ti čuo kazivanje o Musa u alejhisselam? Musa alejhisselam je davno živio pri Muhammedu alejhisselam. Kakve veze ima Muhammed alejhisselam sa Musom alejhisselam, sa njegovim životom? Zašto je bitno da Allah, gospodar svjetova, pita svog poslanika jesi li čuo kazivanje o Musa alejhisselam? I ne samo to. Kur'an ima 114 sura. U više od 30 sura Allah govori o Musa a.s. To nam govori koliko je kazivanje o Musa a.s. bitno. Zašto je bitno toliko kazivanje o Musa a.s. a ne o drugim poslanicima? Zato što je problem s kojim se borio Musa a.s. isti onaj problem s kojim se borio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I isti onaj problem koji imamo danas mi u našem društvu. Problem bezbožstva. Ljudi koji ne vjeruju Allah. I ljudi koji su u tome dostigli vrhunac. Najoholiji čovjek na dunjaluku je bio faraon. Faraon je inače titula za vladara Egipta. Nije ime čovjeka. Faraon. Faraon u Egiptu koji je bio u doba Musa alejhi selam je bio najoholiji insan na dunjaluku. Čovjek koji je za sebe rekao riječi koje je Allah prenio u Kur'an. Rekao za sebe ene rabbukumul a'la. Ja sam vaš uzvišeni gospodar. Tvrdio je za sebe da je Bog. Nema većeg bezbožstva i nevjesta od toga. Da čovjek za sebe kaže da je Bog. I mi vidimo da i danas ima takvih ljudi. Koji u šali ili u ozbilji, nema veze, za sebe kažu ovako krupne riječi. Ene rabbukumul a'la. Ja sam vaš Bog. Zato Allah traži od poslanika sallallahu alejhi ve selleme da izučava život Musa alejhi selam. Musa alejhi selam se borio i pozivao u vjeru najoholije čovjeka na dunjaluku. Kao da Allah kaže Muhammedu a.s. ne može ti biti gore stanje od Musa a.s. Kurešije i Arapi koji su oko tebe nevjernici nisu gori nevjernici od faraona s kojim se borio Musa a.s. I naše stanje ne može biti nikada gore od stanja u kojem je bio Musa a.s. ili od stanja u kojem je bio Muhammed a.s. Samo može biti bolje. Ali pojedinci stalno kukaju i čine takvu atmosferu da su promjene nemoguće. I da nema nikakve nade. I nema tu nikakvog optimizma. I da se treba predati i pokoriti i sve to napustiti. To nije način života kojim živi musliman. Allah u Kur'anu kaže poslaniku a.s. مَا يُقَالُ لَكَ إِلَّا مَا قَدْ قِيلَ لِلْرُسُلِ مِنْ قَبْلِكَ
tebi neće biti rečeno ništa što nije bilo rečeno prijašnjim poslanicima. Znači, ono što će tebi dogoditi, događalo se i poslanicima prije tebe. I mi danas kažemo ljudima, svaki vjernik mora znati u životu da će ga zadesiti belaj i nevolje. Inače bi to bio dženet na dunjaluku, toga ne ima. Mora biti problema, mora biti uvreda, mora biti ismijavanja, mora biti vrijeđanja od strane ljudi koji ne vjeruju u Allah. I to je normalna stvar. Nikada ne možeš biti bolje ahlaka od ahlaka Muhammeda Veselam. Ne možeš imati bolji moral. Niti bolj možeš na ljepši način predstaviti svoju vjeru. Niti na ljepši način postupati sa ljudima od onog načina koji je postupao Muhammeda Veselam. Ali i pored toga je imao velika iskušenja i probleme sa svojim narodom. Isterali su ga iz njegove zemlje. Istila su ga iz njegove zemlje. Tek kada je postao vjerovijesnik sa svojom ženom Hatidžom, odlazi do njenog amidžića, Vereta ibn Neufela, i kaže mu Vereta, kaže, lejteni ekunu džedan, da ću Bogom biti tada mladić, kada ti se dogodi jedna nevolja, kaže, idi juhriđuke kaumuk, kada te tvoj narod istera. Muhammed Islam nije mogao vjerovati. Kaže, evo muhriđijehum, zar će me istirati moj narod? Kaže mu Vereta, niko nije došao sa onim za čim si ti došao, a da mu narode nisu bili neprijatelji. To je sunnet Allaha na zemlji. Sunnet. Musa, alejhi selam, u suri Saf, Allah prenosi njegove riječi, kaže svom narodu. Kaže, ja kao moj, moj narod. Moj narode. Livetu dueni, zašto mi želite nauditi? وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ. A znate da sam ja Allahu poslanik vam. Zašto mi želite nauditi? Znači, ja vam ne želim ništa loše. Ja želim samo vama dobro. I Musa a.s. se čudi zašto neko želi njemu zbog takvog njegov lijepog nijeta da nauči, da mu naudi. Tako da problemi u društvu su neminovnost. Neki ljudi danas na putu praktikovanja vjere, jer islama, nije spreman podnijeti čvoku. Ne više. Nekomu se obrati ružnom riječom, odmah se sad promijeni. Šta god treba. Ostavit će sve svoje. Ostavit će istinu. A do njega stoje ljudi koji su na zabludi, neistini, on to zna. Ali oni su čvrsti i ne posustaju. Musa a.s., kao što smo rekli, se suprotstavio faraonu. Musa a.s. je čovjek koji je odrastao na dvoru faraona. Faraon je čuo od jednog svećenika da će Izraelčani koji su živjeli u Egiptu kao sluge, među njima će se roditi dječak koji će uništiti njegovo carstvo. I faraon odluči da pobije svu mušku djecu. Kaže, da to spriječi, pobiće svu mušku djecu. I tako je radio godinama. Pa su izgubili radnu snagu. Pa mu kažu njegovi pomoćnici, ubijaj godinu, ostavi godinu da imamo ko da nas služi. U toj godini u kojoj se rodio Musa, ali je sada bilo dozvoljeno, nije bilo dozvoljeno da se te djeca rodio. Pa ga je majka zbog toga bacila u rijeku koja ga odvela i odnijela do faraona i njegovog dvora. Faraon ga odgojio. Kada je odrastao, Musa a.s. je hodao čašijom. Znao je da je Izraelčanin. Znao je da nije Egipćanin. Njegov narod su bile sluge u Egiptu. Na ulici vidi dva čovjeka kako se udaraju. Izraelčanin i Egipćanin. I Musa a.s. tada nije bio poslanik, prilazi u pomoć onom Izraelčaninu i udara Egipćanina i usmrti ga, jednim udarcem. Nije htio da ga ubije, ali zadao mu jedan udarac i usmrtio ga. Ko je to vidio? Ona Izraelčanin što je bio. Kaže se da taj čovjek koji je poginuo bio kuhar faraona. I to ga pogodilo. Kom je bio kuhar? Želim osobu koju je ubila mog kuhara životnog. Traži ubicu faraona. Samo Musa i ovaj čovjek znaju koji je ubica. Sutradan Musa hoda po čaši. I ponovo vidi onog istog insana suda. Sa drugim čovjekom. I Musa ali se nam odluči da mu pomogne ponovo.
Ali prilazeći mu, kaže mu, ne možeš uvijek biti u pravu. Jučer se udarao, danas se udaraš, ne možeš uvijek biti u pravu. Ali odlučio da mu pomogne. U tom momentu, uplašio se ovaj Izraelčan. Jer je vidio jučer šta je bilo. Kaže Musi, kaže, ali i salam, kaže, ja Musa, eto rido en takturani kema katante nefsem bil ems. Kaže, želiš da ubiješ mene, kao što ubio čovjeka jučer. Onaj Egipćanin čuje šta se dogodilo i faraon pomuštu ruk. Znam ko je ubio onog čovjeka jučer. U tom momentu, sa dvorca dolazi čovjek vjernik iz familije faraona. Kaže, njegov Amidžić bio. I kaže, Musi, bježi iz grada, glavešine žele te ubiju. I Musa, ali sad nam odlazi iz grada, napušta grad u strahu. Napušta Egipat. Odlazi u Medijen. Tamo živi 10 godina. Oženio se i dobio dijete, jer tamo ostao kod jednog dobrog čovjeka. Allah ga poziva. Sebi. Faraon ga daje traž. Poziva ga Allah sebi. I kaže mu, idhe bila Firaune innehu tala. Idi Faraonu, on je se uzoholio. Musa a.s. obraća se svom gospodaru i kaže, Rabbi inni ahafu en yukedribun. Gospodaru, mene je strah da me ulaži, da me utiraju. Kaže, volahum alaije zembun, fe ahafu en yaktulun. I učinio sam jedan grije po njihovom mišljenju, jer sam upio jednog od njih. Kaže, fe arsil ila Harun. Pa pošalji sa mnom Haruna, neka ide sa mnom da mi pomogne. Kaže, pomoć Musa a.s. Misija velika, odlazi čovjeku koji traži njegovu glavu da mu kaže rečenicu koju ovaj ne želi da čuje. On za sebe kaže da gospodar svjetova. Allah mu kaže, njima dvojici kaže, idite faraonu, fekula inna rasulu rabbil alamin. Nas dvojica smo, ili mi smo, poslanici gospodara svjetova. Znači, nisi ti gospodar. Odeš faraon na dvor i kažeš mu ove riječi. Pogledajte, draga moja braća i sestra. Najveći zločinac na ovom svijetu. Prilazi mu poslanik i kaže mu ove riječi. Kaže mu riječi istine. Nisi ti gospodar. Nisi ti ništa. Ti si samo rob kao i mi. Vrlo bitno je da imamo u društvu kod nas ljude koji će našim političarima reći ove riječi. Da zna svoje mjesto, da zna ko je. Mi često imamo od ljudi koji su bliski vjeri, ljude koji se ulizuju političari i tapšu ih po ramenima i govore da su dobri, da su pravi, a nisu, znaju, lažu ih, obmanjuju ih radi toga što ćemo napraviti nešto ovdje i tamo. To je pogrešno. Musa a.s. kad došao faraonu nije išao krivinama, nego direktno u srž problema. Mi smo poslanici gospodara svjetova. Ti nisi niko i ništa. Nije to lagano reći na takvom jednom mjestu pred takvim čovjekom. Faraon kaže, mi smo poslanici gospodara svjetova. Faraon kaže Musa alejhi selam, kaže, oma rabbul alamin, ko je to gospodar svjetova? Šta je to? Ko je to? Objasnim, komu se radi? Musa a.s. kaže faraon, Rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, kaže, to je gospodar nebesa i zemlje i onoga što je između njih. Kada čuo riječi Musa a.s., faraon kaže ljudima oko sebe, ela te stemi'un, čujte li što priča? I smijava se. To je od načina koji koriste ljudi u dijalogu i rasta i smijavanje. Da skrene s teme. Musa ne sama temu. I misiju. Faraon na svaki način želi da ga udari toga. Kaže, evo te ste mi on, smije se. Kaže, zar ne vidiš da priča? Musa ne sam se nije obazirao reći faraona. Kaže njemu, Rabbukum, Rabbu abaikum, Rabbani. Vaš gospodar i gospodar vaši prije. Oni koji su bili prije vas, peda. Znači, ne odlazi s teme Musa alejhi selam.
ostaje na temi, što je najbitnije, da kad s nekim govoriš, da želiš da kažeš ono najbitnije. Mi često imamo sa ljudima dobro odnose i godinu, i dvije, i pet, i deset, a nikad ništa ne kažemo. Ne kažemo im srž poruke Islama. Nisu čuli srž poruke Islama, a s nama se duže 5-10 godina. Možda smo ih ubijedili u dvije, tri tačke islamskih propisa, ali u srž toga nema nikada sa njima nismo ulazili. Kaže faraon, poslije kaže, narod kaže, inna rasulakum ulladhi ursila ilaykum la majnun. Kaže, poslanik koji vam je poslan je budala. Vrijeđanje ljudi je dokaz da nema dokaza. I to je pravilo. Kad te god neko uvrijedi u nekoj raspravi, to je dokaz da on nema dokaza u toj raspravi. I zato prelazi na lično vrijeđanje. Vrijeđanje poslanika, Kur'an i Kerim je pun vrijeđanja poslanika. Na što nam to ukazuje? Ukazuje nam jedan sunnet Allahov na zemlji, o kojem Allah govori u suri Ad-Darijat u 52. ajetu. Kaže: "Kedalike ma atal ladina min qablihim min rasul illa qalu sahirun aw majnun." Kaže tako isto i narodima prije njih nije došao ni jedan poslanik, a da nisu rekli sihrbaz je i lud. Kaže Allah, čudi se. Etawasau bi, jesu li oni te uvrede ostavili u oporbu jedni drugima? Znači narod Nuh alejhi selam ostavio oporbu narodu poslije njega i tako dalje. Svaki narod kaže kada dođe poslanik, recite mu da je lud, recite mu da je sihrbaz, recite mu da je vrač, recite mu da je budala i tako dalje. Uvrede. Mi danas živimo u društvu gdje je sasvim normalno uvrijediti insana koji se pridržava vjeru. I niko ne reaguje. I to je sloboda govora od strane medija koji svakodnevno vrijeđaju ljudi na osnovu njihovi uvjerenja. Meni kada smo čovjek ovdje koji je staptao po ovoj bini i koji je uvrijedio sve muslimane Bosne i Hercegovine. Sve muslimane Bosne i Hercegovine uvrijedio. Mi govorimo o pravima stejni spinci, a ne govorimo o pravima Bošnjaka u Bosni i Hercegovini gdje smo više od 50%. A govorimo o pravima ljudi koji je 0,5% koji imaju dobio svoje pravnost. Treba im dati njegova prava. Svakom treba dati njegovo pravo. Ali gdje su naša prava? Zašto 2-3% ljudi, ateista, koji ne vjeruju ni u što, da nameću svoj stil života, većini ljudi, i da napadaju, pljuju, vrijeđaju, omalovažavaju, koga god želi, da se ponašaju kao što se ponašao faraon, da kada god dođe do neke diskusije i tako dalje, uvrede su tu. Mi govorimo o akademski obrazovanim ljudima, takozvanim doktorima. Ja ne govorim o običnom narodu na ulici, od kojega na Kliksu i drugim stranicama ništa drugo ne očekuje. Ali govorimo o ljudima koji podučavaju omladinu, koji dođu i vrijeđamo se mane, i to javno. Ono što je draga moja braća zanimljivo za nas, Bošnjake, je da nam ljudi vrlo lagano okrenu sto. I mi povjerujemo u to kada nam neko okrene sto. Draga moja braćo, mi 600 godina boravimo ovdje kao muslimani. I ovim prostorima se 600 godina ezan uči. I 600 godina se fes nosio. I marama nosila. Neću govoriti nikad. Marama nosila. Islamska zastava vjorila. Nismo zulom nikom učinili. Crkve su sve do tome. Nikog nismo dirali. Što kaže sadašnji muftija, da smo ih mazili i izvidali se. Za 600 godina. Nismo dirali. I to je dokaz. Ali neki ljudi nas uče već 50 godina da istorija je postala da čovjek stvoren 1945. godine. Od dolaska na vlast, tiranije i zločinaca koji su, draga moja braćo, u 6 godina svoje vladavine pobili 7% stanovnika bivše Jugoslavije. O njima govori. O toj toleranciji, o toj demokraciji, o toj
šta ja znam, samo poštovanju, uvažavanju drugih i tako dalje. Ti ljudi danas nas uče kako da treba da se ponašamo. Mi smo 500 godina vladali sa neistom mišljenicima ovdje boravili. Ali nismo ljude ubijali. Nisu muslimani uradili ništa u Španiji. U Španiji smo vladali 800 godina i kršćani su ubijeni. Kada je naša vlast pala za 100 godina se nestala. Nema muslimana u Španiji više. Mi nikada nismo silu koristili u vjeri. Sila nije odlika muslimana, niti islama. Ali ne smijemo dozvoliti sebi da u našoj zemlji, na našim prostorima, gdje su naši djedovi krv lili ovdje, da bi mi bili muslimani. Da neko dođe i okrede nam stoj i kaže, ajmo odavde. Ajmo odavde. Hoćeš islam? Afganistan, Saudija, Kuvajt, Iran. I mi se poklopimo. Joj, halalite su muslimani. Ne! Nikako! Hoćeš nešto drugo mimo islama? Rusija, Kuba, Venezuela, Kina. Mi smo ovdje bili. Ti si došao. Ne znam da mi idemo. 600 godina smo mi ovdje. Ti si 50 godina bio. I želiš da potiraš te ljude. I daj na moja braćo, kada je faraon, kada je Musa resala, rekao što je imao. Kaže faraon svom narodu. Veruni aktul Musa. Pustite me da ubijem Musa. Uel jedno u rabbe i ne poziva svog gospodara. Jeste ikad čudo učenicu? Pozivanje na linč. Sve bi ja to pobio. Sve bi ja to ubio. Sve bi ja to logore. Sve bi ja to protjero. Sve brade, sve marame, sve ostalo. Ja neki da vidim, jer radom će se reda bio pošna čovjek. Bibljena. Allah kaže u suri Merijem, فَحَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ Poslije njih su došle generacije, اَدَعُوا الصَّلَاةَ Zapostavili su namaz. Poslije dobrih generacija su došle generacije koji su zapostavili namaz i svoju vjeru. Mi ne trebamo dalje ići Zenici. Samo slike Zenice pri 56 godina su dokaz. Ništa više. Ali mi često, da kažem, dozvolimo sebi da nam ljudi okrenu stol. Pogledaj, faraon kaže, Veruni aktul Musa, dozvolite mi da ubijem Musa. To traženje dozvoli je formalno. On ubija ljude svaki dan. Ali mi danas idemo na medijima kada ljudi traže od naroda dozvolu da se neko uhapsi, strpa u zatvor, ubije, bez ikakvih problema. Pa čovjek leži 6 godina u Sarajevu i mu se sudilo. Sudilo mu se nije 6 godina leži, ništa. Ni proces pokrenut nije. I mi normalno za nas to. Jesu oni već dobili od nas dozvolu, pusti, ubij, protjeraj, nije problem. Danas će uzeti mene, sutra uzeti nekog drugoga i tako dalje. I kada vidiš u televiziji da je neko uhapšen koji ima bradu, to je to. Ti si pripremljen da vjeruješ u to. Jer mediji na tome rade, predstavljaju ljude na pogrešan način. Predstavljaju ljude. Nas nemamo, faraon je raspravljao sa Musaom. Danas nama, nas niko ne zove. Danas mediji stvaraju sliku o vjernicima. I na osnovu toga ih osuđuju. Ili na osnovu postupaka pojedinaca koji su pogrešni i koji niko ne opravdava, koji ima razuma kamo li vjeri. Mi govorimo načinima vjeri, a ne o postupcima razumijevanja pojedinaca koji dođu i ubiju nekoga nevinog. To čovjek nije normalan. I kao što onaj Breivik nije normalan, i kao što nije normalno svaki 15. Sarajlija koji puca po Sarajevu svaku drugu večer i ubija i bode noževima i u tramvaju i u kafićima, a mi ne kažemo ti ljudi svi isti, tako isto mi. Ako neko ko je pogriješio, njega kazni i sa njim se obračuna. Veruni aktul Musa, pustite me da ubije Musa. Uel jed u rabbe. I neka poziva svog gospodara, neka zove svog gospodara. Pa se sa faraona što kaže. Inni ahafu an yubaddila dinakum
ja se bojim da vam vjeru ne promijeni. Allah. Čovjek, faraon, čuva vjeru. Mi danas imamo svojih faraona koji hoće da čuvaju našu vjeru. Pa ja to tvrdim. Dođe ministar koji nikad nije od džamije vidio. Nema čovjeka, ti ne započite. Tražim da se preispitaju radi zaštite na islamske zajednice u Bosni i Hercegovini muslimana, određene institucije. Šta ti tražiš, talaca s njim? Fatihu mete fideš da naučiš, pa onda tražiš. To je tvoje mjesto. Ti si izdao sve što si izdat mogu. Bio komunist, izdao komuniste. Bio sa SDA, izdao SDA. Bio sa SDB, izdao SDA. Sve je promijeno, nema više boja ako nisi bio. I sad ti je uvišteki principima. Treba nekoga kazniti. Koga? Ti si taj koji tražiš. Ti si niko i ništa. I ono je smiješno da čitaš u novinama da pojedinci traže da se neke stvari preispitaju. Hoćemo zakon koji kažnjava one koji se idu boriti na strani muslimana u svijetu. A oni koji se bori na strani Amerikanaca, to nikom ništa. Pola tuze i nukavca u Afganistanu i Iraku, ali to nikom ništa. Ti ljudi su plaćenici, gori od ovih prvi, za para ubijaju ljude, ovi barem para nemaju. Od principa ide, ako oni znaju što su principi. Ali ljudi, ja sam živio u Kuvajtu 17 godina, imamo nekoliko hiljada naših ljudi iz Lukavca i Tuzle koji po Iraku ubijaju nedužne Irače. Radi pobjede u logistici i ostalim stvarima, ali to su sve plaćenici. Oni ne smiju sa nama Bošnjacima da razgovaraju u Kuvajtu, zamislite. A kamo li nešto više? Živi plaćenici. Kad ćemo njih kažem? Ako je pravda, pravda za sve. Nećemo ići mi nigdje. Mi ne idemo, nećemo ići. Mi smo Zenci. Ali, i oni koji idu na takav način, javni konkurs za ratovanje na strani okupacijskih snaga u Afganistanu ili Iranu. Javni konkurs. A tražiš zakon koji kažnjava ljude koji idu dati u druge zemlje. To je nedosljednost. Kaže faraon, veruni aktul Musa vel jedu rabbe, inni ahafu en yubedbile dinekum, eu en yudhire fil ardi fesad. Kaže, ja se bojim da vam vjeru ne promijene, ili kaže da nereda zemlju uspostavi. Ima veće nereda od onog nereda koji je on uspostavi. Ali on naziva robovanje Allah, naziva islam neredom. Izvrće termine. Mi danas živimo takvom vremenu. Ljudi se oduvijek igraju sa terminima. I koriste termine koji nemaju konkretno značenje. Terorista, vehabija, fundamentalista, radikal. To su termini koji nemaju konkretne definicije u knjigama. I oni ne žele da ih definišu. Jer kad definišu, onda sebe ograničim. Ovako, ko god uhvati ta 3-4 etiketa mu prilijepe, idemo dalje. A naš narod je spreman da te ljude osudi prije suda. Jer u avazu, čim je uhapšen, odmah je zločinac. A valjda je pravilo da se, dok se ne osudi, on nevin. To bar na filmovima gledam. Čovjek je nevin dok se ne kaže da je kriv. Ne, u avazu obrnuto, ne kriv dok ne kaže da je nevin. Dragi moj brate, neko uhapšen, možeš li biti ti, tvoje dijete, tvoj rođak? Pitaj, daj mu šansu se brani i da kaže ono što misli. Znači, faraon ovdje koristi način plašenja ljudi, zastrašuje ljude, želi da ubije Musa alejhis salam. Dalje kaže faraon, obraća se svom narodu, kada su sjeli, kažu oni njemu da želi da se sukobe sa Musa alejhis salam i da će pobijediti. Kada su došli sa sihrom po kojoj su bili poznati i kada je Musa alejhis salam bacio svoj štab i njegov štab se pretvorio u ogromnu zmiju koja je pojela sve što su oni napravili, u tom momentu su ti sihrbazi pobjedovali. Vidite ljudi, nije to sihr. To je nemoguće, oni su sihrbazi.
Znaju da to nije od njihovog zanata. Kaže njima faraon, kaže lebu qatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf. Ja ću vam ruke i noge sa različitih strana odrezati. Prijeti, sin Bažma, koji su došli da vam pomogu. I to je danas ono, da kažem, normalno u društvu, da ljudi prijete i da koriste taj, da kažem, način zaplašivanja ljudi, za prijeti, ne bi oni odustali. Ne znajući da imaju ljudi koji žive radi ideala i principa i vjere, kao ovi sihrbazi. Kada je faraon rekao njima, ja ću vam ruke i noge odrezati, šta smo rekli? Qalu la dair, nema veze, radi šta hoćeš. Inna ila rabbina ragibun, mi se vraćamo svom gospodaru. Ti možeš raditi šta hoćeš, možeš ubiti. Mi smo imali predaka svojih ovdje u Bosni i Hercegovini, koji je bivši sistem mučenički ubio. I o tome postoje knjige napisane danas. Ali mi ne čitamo. Ali ljudi nisu napustili svoju vjeru. I nisu izdali nikoga. Preselio s ovog svijeta, nije htio da izda neko koji je bio sa njim u grupi mladih muslimana. Jer štitio svoj vrata muslimana i svoju vjeru. I ovdje kažu oni, la bayr, inna ila rabbina munqalibun, mi se svom gospodaru vraćamo. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna awwal mu'minin. Kaže, mi se nadamo da će nam Allah oprostiti naše grijehe, jer smo postali vjernici. Tako da nikad čovjeku nije kasno se vrati, da se pokaje svom gospodaru i da započne novi život. Kao što su to radili ovi ljudi koji su bili sa faraonom. Faraon dalje koristi drugi metod. Okupio ljude i kaže im tri rečenice. Prva rečenica, kaže Allah, فَأَرْسَلَ فِرْعَوْنُ فِي الْمَدَارِنِ حَاشِرِينَ. I faraon posla po gradovima da mu ljude okupi. I skupit ćemo sve ljude. I sad odgovori ljudi. Kaže o Musi, alaihi salam, i Harunu i onim ljudima koji spomenuvali njih, posle tog događaja. Kaže, inna haula ila šervimetun kalilun. Kaže, to je mala skupina, grupacija ljudi. Umanjujući njihov broj. Sekta. Sekta, to je sekta. Pazi se, čuvaj se. Nemoj slučaj da upališ mozak. Samo upališ tebi. A mozak nemoj. Mi ćemo tebi reći sve što se događa. Samo obrnuto. Nemoj ti nikada razmišljati. I ako ti mi kažemo da je nešto tako, to je tako. Če faraon umanjuje, plaši ljude. Ako je moj pradedo bio sekta, ja sam sekta. Moja nena je nikam osoba. Moj pradedo je bio musliman. On nisi bio sektaš, on su bili Bošnjaci, muslimani u Bosni i Hercegovini ovdje. I to smo mi danas. Ništa više. Ali to je jedan od načina da uplašiš ljudi. Sekta. Inneha ulajde širhimetun kalilun. Da je kaže faraon, wa innehum lena lagaibun. I oni su sve nas rasrdili. Da se pobuni narod. Da ih namuška. Znači, govore svakakve riječi, uvijedu su mene, uvijedu su vas, uvijedu su Boga, uvijedu su običaje, sve, da bi se onaj narod namuštao. Mi imamo, dakle, moja braća, pravila u našoj vjeri. A to je da je običaj se prihvata ako je u skladu sa vjerom. Ono što nije u skladu sa vjerom, to mi ne prihvata. Od običaja. I običaj se mijenjaju. Nešto što danas običaj prije 100 godina nije bilo običaj. Ima običaje koji su stariji, ima običaje koji su novi, kao što je naši nošnji. Vi danas, svi ovdje i ja sa vama zajedno, danas vide naši preci prije 50 godina, rekli bi, ljudi, šta je ovo? Jer ovo je odjeća Evropejaca, kako se zvali. Naš Boža je nosio fez i čaršire i prsluk i znalo se kako se nosi. A ovo koje je nosio, to su bili Evropejci.
I običaj se promijeni. Danas je to postala naša nošta. Običaj koji nije u skladu sa vjerom se ne prihvata. I mi kada kažemo da nešto prihvatamo za divjerskih razloga, nešto mrzimo u svojoj zemlji, nešto mrzimo u svoje porijeklo, mi ga volimo i cijenimo, ali samo imamo jednu stvar, volimo svog gospodara više od toga. To je to. Sve što u skladu sa našom vjerom, mi to prihvata. Mi to želimo, mi ćemo praktikovati, to je naše. Jesi ti baklavu za Bajram, otići familiji, posjetiti, zjarati, pomagati jedni druge, imati dobre komšinske odnose, pit kafu, naši običaj, nema problema s tim. Ali ako ima običaj koji je suprotan našoj vjeri, mi ga nećemo prihvatiti. Dalje, treća rečenica faraona kaže: "Wa inna la jami'un hadirun." Kaže i mi svi se trebamo paziti. Svi se mi trebamo čuvati tih ljudi. I to ono što svakodnevno čujemo danas na medijima. Znači, mi odemo na Vlašić, ovcu okrenuli Allahan, na FTV akcija. Akcija! Jeste akcija po pitanju ovce? A nije nikada druga akcija. I nas je teško skupiti bez ovce. I to svi znaju. Ali, ne smiješ na izlet otići. Kod da danas neko ima hrabrosti okupiti kamp obučavanja na Vlašiću. Pa koji je to ludar? Da ga poštiviš sa ludice, ne bi to uradio, rekao bi, pa ti si lud, to je previše lud. I sad neko razuman u BiH, na Vlašiću, gdje ima turista i ljudi i raje, nema koga nema, ti dođeš i gore kampom. Ili na Igman. Draga moja braća. A ljudi vjeruju u to. Ne znam ja šta se gore muti. Ništa se nema, znam se roštilja. Mi je gore neko. Jeste čuo muškarce, ne znaju gore. Ali ljudi vjeruju ovakvim stvarima. I ovo su metode faraona. Uplaši ljude. Danas se ljudi boje kad čovjek peđe na hađu. Ja sam neki dan bio svjedok tome. Mi pravimo kuću u jednoj našoj sestri, gore u Klopču. Jedan mali, Allah ga nagradio, prišao vjeri. Počeo klanjati. I njegov babo dolazi gore na kuću. Kaj, sve ću vas pobiti, sine ste mi pokvarili. Ne znamo ni ko je. Ali Allah ga počastio uputom. Gdje te počeo samo klanjati? Taj isti otac možda daje u kadionci, daje u kafiću, daje na tefeću. Da je pijan, neka meni njega, on je živ i zdrav, dobar i on kakvi ima. Ali je li obrnuto? Je li nahaj okrenulo? Ne valja. Naš narod ne da čovjek koji se promijeni. Je li nahaj? Ne može. Ako nije klanjao 30 godina, sad našao klanjati. Ne može sad klanjati. Šta će 30 godina radio? Sad se pokrila. 40 godina ja znam voda gdje nije bila. I namo već. A sad se pokopila, kula postala. Može, kako su ovi sjedrba se pokajali ovdje, a služili faraonu godinama. I puno veće grije činili. Ali iskreno te oba briše sve. Ali treba pustiti ljude da žive svoj život. I da ga moja braća. I to ćemo završiti. U Kur'anu nam Allah govori o faraonu, o Haman i Karun. Tri čovjek. Faraon je bio Egipćan. Za Karuna se kaže jedno dvajte da je bio Izraelčan. Ali da radi za faraona. I Haman, vezir, pomoćnik faraona. Za njih trojicu kaže Allah: "Inne Fir'auna wa Hamana wa junudahuma kanu khatin." Kaže doista faraon i Haman i njihova vojska su pogriješili. Pogriješili. Šta to znači? Svi oni koji predvode narod, i oni koji mu pomažu, i oni koji glasaju za to, i potpomažu, svi su isti u grijehu. Svi su isti u grijehu. To moraš znati. Kad nekog na vlast pošalješ i on bude zulum čini, ti bi to odgovoran sa njim zajedno.
U tom se ogleda bitnost toga. Jer u nas u islamu su takve, takve stvari. Daću vam primjer. Kamata. Poželjna stvar od vremena. Ko nije u kredit? Kaže kamata, poslanik ali islam. Kaže kamata, kaže. Četvorica ljudi, o kamati koji poslanik ali islam, su prokleti. Kaže onaj ko daje kamat. Onaj ko prima kamat. Onaj ko piše taj ugovor i onaj ko svjedoči. I kaže poslanik ali islam, svi su u grijehu isti. Na čovjek došao uzeo 100 maraka kredita, ti samo se dočio, samo si te pokupio, hajde, niš jedan, samo se dočio, imaš isti grije, pišu ti nas da si uzeo 100 maraka kredita. Svi su, kaže, u njih portao grijehu isti. Tako isto ovdje. Tako isto ovdje. U alkohol, poslanik je 7 proklio 10 osoba. Onaj koji pije, onaj kome se donosi, onaj koji servira, onaj koga pravi, svi su kaže isti. Tako je islam. Ne možeš doći, samo je Faraon kriv. Jer samo je Haman kriv. Nismo mi ništa uradili. Ne, svi ste bili zajedno. Svi ste bili zajedno. I to je ono što nama nas nameće u Bosni i Hercegovini, gdje je za ubijstvo nas, koliko ste? 200.000 do samog Bošnjaka ovdje u Bosni i Hercegovini, krivo 20 ljudi. Pa je studij. Oni su nas pobili. Nije 20, nas 200.000. Pobili. Ovi ostali što su ubijali, oni nisu. Oni nisu ništa. Ne, svi su isti. I svako će odgovarati za sve za jednu sučinu. I tome se ogleda bitnost da čovjek zna da ono što radi i što podržava, da će za to biti odgovoran. Ako podržaš određenu stranu, za sve ćeš njene postupno biti odgovoran. Ti si bio njih. Ne povlači. Sa njima, uz njih. Uz ono što radi. Zato je bitno da znaš i tu činjenicu. Na kraju, zadnju minutu, Musa a.s. odlazi svojim narodom iz Egipta. Noći su krenuli, pobjegli. Ustao faraon ujutru, nema Izraelaca. U jednom rivajetu je 600.000. Pobjelo pola milijuna ljudi. Gdje su? Za njima. I prema njima idu, oni bježe, i Musa sa njima, salam, i Harun, bježe. Došli do mora. More ispred njih, faraon iza njih. Vide vojsku, prilaze. I narod, žena, djeca, nema tu konjanika. Pješi je bježe. A ova ide sa konjanicima za njima. I kaže Allah, prenosim ta događa, kaže, فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ Kala ashabu Musa inna lemudrekun. Kada se dvije skupine ugledaše, kada je faraon ugledao Musa a.s. i on ugledao njega, kaže, inna lemudrekun, kaže, sigurno će nas stići. Gotovo. Nema put, more iza nas. Ali Musa a.s. je rekao rečenicu koja je nama danas strašno bitna. Kaže, kella. Nemoguće. Meni je moj gospodar rekao da ću sigurno preći ovaj belaj. Kaže, kella inne me, ja rabbi se jehdin. Nemoguće, sa mnom je moj gospodar, on će mu uputit. Koliko god da su belaje velike u našoj zemlji. Kaže, sve je propalo. Ja kažem, kella, nemoguće. Mora doći bolji dan. Mora svanit jednog dana. Ne može uvijek isto ostati. Nismo u goroj situaciji od ove situacije kada za tebe stoji faraon sa svojom vojskom. I normalno narod kaže, gotovi smo. Kaže je Musa, ne! Inne me, ja rabbi se jehdi. Doista je sa mnom moj gospodar, on će mene uputiti. I Allah subhanahu wa ta'ala nikad nije ostavio svoje robove na cjedilu. Nikad. Samo je do nas koliko ćemo biti principije. Koliko će se pridržavati svoje vjere i možemo slobodno, kada budemo imana koji ima Musa ali se rad i uvjerenja, da kažemo ovu rečenicu inne me ja rabbi se jehdin, sa mnom je gospodar moj, on će me uputiti. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da popravi naše stanje, da
budemo bolji vjernici, da uzmemo pouke iz kazivanja o prijašnjim narodima. Subhanak Allahumma hamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Na kraju ćemo sa napomenu, draga moja braćo, imamo ovdje jednog našeg brata, zove se Baramo iz Mirsa, većina se pozna čovjek koji radi sa udruženjem Solidarnosti Bihaća. Oni su lično ove godine išli u Palestinu, dostavili pomoć od nas muslimana, našoj braći u Palestini. On sada pokrenu drugu akciju ponovo, znači sve regularno u ime udruženja Solidarnosti Bihaća, ponovo pokreću akciju, pomoć će našoj braći u Palestini i ponovo će ponovo ići za Gazu narednih mjeseci. Oni vas moli da učestvujete u njihovoj akciji koliko ste u mogućnosti. Da vas Allah subhanahu wa ta'ala nagradi. Hvala profesora, Allah te nagradio. Sam bih zamolio goste naše, braću, da prvo, da se pomaknu sa ulaza, prvo izrađu sestve sa djecu.